Bože i mene, a i ovaj naš lijepi džamat ovdje. Želim vam na kraju opet da se osjećamo svi zajedno lijepo. Zamolio bih samo da, dok traje mevludski program, da ne pričamo preglasno. Čak šta više, bilo bi dobro da ne pričamo nikako. Da učimo salavate, da se podsjećamo na Allaha Dželešanu. Ovo je jedna jedinstvena prilika u ovome časnom danu.
srcem ko Allaha spominje. Yeah.